Željko Samardžić, Haris Džinović i Željko Joksimović. Ovo su tri muzička imena koja će tri noći zabavljati publiku na Banjalučkom trgu Krajine za doček nove 2019. godine. Već sada se očekuje izuzetno sadržajan i bogat program. Na sastanku sa predstavnicima gradskih turističkih agencija i hotelijera dogovoreno je još mnogo toga. Ono što će svakako da privuče mnogobrojne turiste u naš grad tokom zime jesu i novi čarter letovi. Mi kao relativno novi na ovom tržištu, Kontiki agencija prošle godine uspjela da realizuje avio čarter letove sa Banjalučkog aerodroma i s obzirom na uspješnost istih, nadamo se sljedeću sezonu ćemo da proširimo ponudu sa nekim novim destinacijama. Također pokušat ćemo da u saradnji sa gradom i na neki način doprinesemo ovom receptivnom turizmu kroz naše aranžmane u saradnji sa partnerima u inostranstvu. Na proširenju turističke ponude radi se bez prestanka. Da bi se privukao što veći broj turista, potrebno je dodatno raditi na infrastrukturi. Uz sve to, nova godina slavit će se na pet lokacija. Ono što je jako važno napomenuti jeste da ćemo sa razvojem turističke komunalne infrastrukture također poboljšati samu infrastrukturu lokacije turističke atrakcije u gradu koje će biti pridodate kompletnoj i ukupnoj ponudi grada Banja Luka, ali ono što je jako važno jeste da su avanturizam, manifestacioni turizam i zapravo gastro turizam krucijalne tačke na koje ćemo se fokusirati. Zimzograd je prošle godine završio svoju petu godinu postojanja i završen je ugovor koji je postojao sa agencijom za Zimzograd. Proveli smo novi javni poziv, dobili nove partnere i radimo na pet lokacija u gradu. Jedna je Trg Krajine, druga je Park Petra Kočića, treći je Park Mladena Stojanovića, četvrti je prostor pred Muzejem savremene umjetnosti i peti je pored Narodnog pozorišta. Do početka proslave nove godine očekuje se još mnoštvo noviteta, poručuje iz gradske uprave. Također navode kako je već sada potrebno da se počne razmišljati o rezervaciji smještajnih kapaciteta.